Uprkos visokoj temperaturi, svečana povorka kretala se drenovačkim ulicama i sokacima. U svojoj lepoti pređašnjih vremena, kada se živelo u laganom tempu kasa upregnutih konja, narodne pesme i tradicije. Ovo je druga fijakerijada. Imamo 27 učesnika ove godine. Prošle godine je bilo 15, znači ovo će da zaživi, ovo narod voli. Odakle dolaze učesnici? Ima i sa sviju strana, iz Prhova, iz Srema, Banata, Bačke i Mačve i po Crne. Drenovačka fijakerijada postala je mesto okupljanja ne samo Drenovčana, već i gostiju iz drugih opština. Grad Šabac je ovoga puta podržao je manifestaciju s ciljem da postane prepoznatljiv brend ovog mačvanskog sela. Dakle, tradicionalno grad Šabac podržava ovakve manifestacije koje, evo, imamo priliku da vidimo, okupljaju veliki broj ljudi i veliki broj zaljubljenika. Grad Šabac uvek će podržavati ovakve manifestacije, a ono što jeste naša želja da ova podrška koja sada ide od grada pređe na mesne zajednice, jer smo to omogućili, dakle, donošenjem nekakvih odluka, gradskih odluka, pa da sama mesna zajednica i samo selo odlučuje, ako je ovo bitno za selo, a kao što vidimo evidentno da jeste, da sami odlučuju o toj podršci i da ovakvih manifestacija bude što više. I mesna zajednica Drenovac rada je da ovu manifestaciju omasovi. Ova mesna zajednica ima dobru saradnju sa gradonačelnikom Šapca Nebojšom Zelenovića i organizuje ovu manifestaciju organizuje Giratović Borko sa sinom Milanom i dobro je održavati ovu manifestaciju i mesna zajednica podržava ovakve manifestacije zbog druženja i omladine i odraslih. U umetničkom delu programa nastupili su najmlađi članovi Kulturno-umetničkog društva Abrašević i Šapca, kao i ansambl veterana Vasilisa.